Iako se priča da je Miljana Kulić u krizi, da duguje Pink televiziji 50.000 evra, ako je vjerovati fotografijama, Miljana Kulić i Marija Kulić uživaju za sve pare. Oni su se fotografisali na aerodromu u Skoplju kako i čekaju let za Istanbul. Marija Kulić je nedavno za medije potvrdila kako Miljana i ona će otići u Istanbul da se odmore i da ona ima neki posao koji treba da završi, pa će se vratiti nazad. Vjerujemo da će tamo da uživaju, da se dobro provedu, a fotografija koju je Miljana Kulić okačila je apsolutno pozitivno iznenadila sve. Kažu neki Marija Kulić ljepša nego ikada, a možda se vidjeti koliko je Miksi malo sve i promijenila. Da li će im odmor u Istanbulu dodatno pomoći da se odmori, da jednostavno i napune baterije za neke nove obaveze, možda Miljana napuni baterije za neki novi reality od septembra mjeseca, ko će ga znati, jer kada je Miljana Kulić u pitanju, apsolutno uvijek su iznenađenja i ostavi nas bez teksta kada nešto i uradi. Mi im želimo naravno svu sreću, da se dobro provedu u Istanbulu i da se vrate nazad i da nastave sa svojim radnim obavezama. Marija Kulić i Miksi krenuli su za Istanbul, a u medijima se nedavno pojavila vijest da je Miljana i tražila od nekih učesnica realitija da joj pozajme novac, a Marija je to prokomentarisala da se ona samo žalila.